Rusija održava najveće pomorske manerve u posljednjih 30 godina, poručio je predsjednik Rusije Vladimir Putin, koji preko video veze prati vežbe Okean 2024. godine. Rusija mora da bude spremna za svaki razvoj događaja, ruska vojska da bude u stanju da odbije vojnu agresiju na bilo kom pravcu. Poručio je on i dodao da će Rusija nastaviti da jača mornaricu i sve druge vidove oružanih snaga i da razvija njihove kapacitete, uključujući i nuklearne snage. Putin je upozorio da Sjedinjene Američke Države nastoje da ostvare vojnu dominaciju i provociraju trku u naoružanju. Amerikanci već rade na prebacivanju i razmeštanju svojih raketa u Azijsko-pacifičkom regionu, istakao je on. Po njegovim rečima, Rusija će nastaviti da jača svoju mornaricu i sve vrste snaga i povećava njihove sposobnosti, izjavio je ruski predsjednik. Nastavit ćemo da jačamo našu mornaricu, uključujući njenu stratešku nuklearnu komponentu. Sistematski i sveobuhvatno ćemo unapređivati sve rodove vojske, povećavati udarne sposobnosti i unapređivati obuku brodskih posada, obalnih i avijacijskih jedinica, uzimajući u obzir realna iskustva iz borbi i učiniti sve što je potrebno za pouzdanu zaštitu Rusije i naših građana, rekao je Vladimir Putin tokom vežbe Okean 2024. godine. Kako je istakao ministar odbrane Andrej Belousov, planirano je da se tokom vojnih vežbi uvežbavaju zadaci odbijanja agresije velikih razmera, borbe protiv bespilotnih letelica i bespilotnih plovila. Ranije je Rusko ministarstvo odbrane saopštilo da će od 10. do 16. septembra mornarica održati strateške vojne vežbe Okean 2024. na Tihom i Severnom ledenom okeanu, kao i Sredozemnom, Kaspijskom i Baltičkom moru. Putin je posljednji put direktno pratio pomorske vojne vežbe u septembru 2022. godine. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.